U subotu se u ulici Antuna Suturovića u Subotici dogodila saobraćajna nesreća u kojoj je jedna osoba poginula dok su dve osobe zadobile teške telesne povrede. Motocikl na kome su se nalazili 19-godišnji Nebojša R. i 22-godišnji Alen C. iz Subotice naleteo je iza sada neutvrđenih razloga na zaprežno vozilo, piše u saopštenju Subotičke policije. Nebojša R. je od povreda zadobijenih u saobraćajnoj nesreći preminuo na licu mesta, dok su 66-godišnji Antun K. koji je upravljao zapregom i Alen C. zadobili teške telesne povrede. Uviđaj su izvršili istražni sudija Osnovnog suda i zamenik Osnovnog javnog tužioca u Subotici. A u periodu od 18. do 24. oktobra na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 29 saobraćajnih nezgoda, od kojih je 16 sa nastradalim licima i 13 samo sa materijalnom štetom. U ovim saobraćajnim nezgodama 3 osobe su poginule, 5 osoba je zadobilo teške telesne povrede, dok je 13 lakše povređeno.